Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić poručio je, obraćajući se na sednici Narodne skupštine na kojoj se raspravlja o Kosovu i Metohiji, da svrha današnjeg dana nije da se prebaci odgovornost ni na taj dom, ni na narod u celini, niti na bilo koga, kao i da od odgovornosti kao predsednik Republike nikada nije bežao. Istakao je da je najteži deo francusko-nemačkog plana tačka 4, u kojoj se navodi da se Srbija neće protiviti članstvu Kosova u bilo kojoj međunarodnoj organizaciji. Izneo je i plan od 10 tačaka o politici Srbije u narednom periodu. Žučna rasprava tokom sednice Skupštine Srbije na kojoj se raspravlja o Kosovu i Metohiji u jednom trenutku pretvorila se u incident. Došlo je do koškanja između opozicije i poslanika vladajuće koalicije. Premijer u Prištini, Albin Kurti, naznačio je 6 uslova kako bi prihvatio osnivanje zajednice opština sa srpskom većinom, među kojima su da bude formirana nakon konačnog dogovora sa Beogradom i da nema izvršna ovlašćenja. Prvi uslov je da zajednica mora da bude u skladu sa ustavom i zakonima koji su na snazi na Kosovu. Drugi, da ne može biti jednonacionalna. Treći, da mora da joj se promeni naziv. Četvrti, da ne može da ima nikakvu javnu ili izvršnu vlast. Peti uslov je da zajednica bude deo konačnog sporazuma i da se formira nakon međusobnog priznavanja. Šesti uslov je da predsednik Srbije povuče pisma upućena na adrese 5 država članica Evropske unije i ostalima da ne prihvate da Kosovo bude član Evropske unije. Isplata prvih januarskih penzija sa povišicom od 12,1% počela je danas, objavio je Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje. A sa ovim povećanjem prosečna januarska penzija u Srbiji će iznositi oko 37.825 dinara. Isplata je danas počela za korisnike iz kategorije samostalnih delatnosti, nezavisno od toga da li primanja dobijaju putem tekućih računa na kućnim adresama ili poštanskim šalterima. Vojnim i poljoprivrednim penzionerima primanja će početi da pristižu 4. februara, a korisnicima iz kategorije zaposlenih 9. februara. Početak februara u znaku je nove premijere u slovačkom pozorištu VHV u Staroj Pazovi, koje ove godine 2. februara obeležava 120 godina postojanja. U pitanju je predstava Kovači po tekstu Miloša Nikolića, a u režiji Aleksandra Baka, koja će se igrati 3. i 4. februara sa početkom u 20 časova. U sklopu jubilej pozorišta u kome je prva predstava odigrana upravo na današnji dan 1903. godine, biće položeno i cveće na grobnicu porodice Hurban, koja je bila pokretač kulturnog života u ovom mestu. Predsednik Udruženja proizvođača mleka iz Banata, Vukašin Baćina, izjavio je juče da je sa ministarkom poljoprivrede Jelenom Tanasković dogovoreno da se odobri izvoz mleka, što je dobro za mlekare, jer će tako moći da ponude mleko van granica Srbije. Na sastanku je odlučeno da se subvencija sa postojećih 25.000 dinara po muznom grlu podigne na 50.000 dinara, a povećanje premija će biti uzeto u razmatranje. Takođe, uvodi se kontrola kvaliteta na uvoz mleka, pa će i mleko iz inostranstva morati da zadovoljava određene standarde, a građani neće piti mleko sumnjivog kvaliteta iz uvoza. Proizvođača mleka u Staropazovačkoj opštini je sve manje. Njegova cena na pijaci se kreće od 130 do 150 dinara za litar. U Staropazovačkoj hali park priređen je pravi spektakl za ljubitelje sporta. Odbojkaški klub Jedinstvo savladao je internacionalni klub Porto iz Portugala sa 3:0 u prvoj utakmici četvrtfinala Kupa izazivača. Od samog početka je bilo napeto, poeni su se sa obe strane nizali skoro ravnomerno, publika je bila na nogama. Međutim, Staropazovčanke izgubljene šanse nadoknađuju vrlo brzo i okreću sva tri seta u svoju korist. Jedinstvo je imalo sjajne završetke
pobedke u svim setovima i, što je najvažnije, odličan kapital za revanš meč. Prvi set je završen sa 25-18, drugi nešto teži sa 25-23 i treći najnapetiji sa 27-25. Trener Jovo Caković nije imao šta da zameri devojkama i rekao je da brzo zaboravljaju ovu utakmicu i da se okreću ka sledećoj u Portugalu, koja neće biti ni malo laka. Druga četvrtfinalna utakmica odigraće se naredne nedelje, u četvrtak 9. februara, u areni Dragao u Portu od 20 časova po lokalnom, odnosno 21 čas po našem vremenu. Sutra umereno do potpuno oblačno, u većem delu zemlje suvo. Uveče u Vojvodini, a u toku noći i u ostalim krajevima jače na oblačenje sa kišom, a na planinama sa snegom. Tokom noći, uz pad temperature, kiša će ponegde i u nižim predelima preći u susnežicu i sneg. Najniža jutarnja temperatura od minus 2 do 2, najviša dnevna od 3 do 9 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji, želimo vam prijatno veče.